Ja sam Ivo Pjantonida, radim na institutu Ruđer Bošković kao znanstveni savjetnik u trajnom zvanju i diplomirao sam na FKIT-u 1993. godine, od kada zapravo radim ovaj institut. Ja sam Boris Kukovilović, radim u Plivu i tapu istraživanju i razvoju i diplomirani sam FKIT-ac. Bob, ja sam Stjepan Čalto, završio sam KI i trenutno radim u tvrtki Hidroplan. Radim na optimiranju postrojenja za obradu procjene vode na Jakuševcu. Bog svima, ja sam Ima Gavran, završila sam FKIT i sada radim kao inženjera automatizacije u Siemensu. Jako puno. Naime, kad sam počeo studirati FKIT, imao sam više ideju da ću se baviti, da ću ići u industriju, baviti sa pogonima i nekakvom konkretnom proizvodnjom. No, na druge godini, kad se odbiraju smjerovi, sam na početku zapravo došao u kontakt sa Zavodom za organsku kemiju, sa profesoricom Schindler. Počeo volontirati, jer me dopalo mi se kako tako se radi i u principu me to toliko privuklo. Vrlo brzo nakon toga, nakon godine dana, se stvorila jako dobra ekipa studenta na organskoj kemiji, kako smo se intenzivno družili, da sam promijenio interes i zapravo nakon 3 godine volontiranja na Zavodu za organsku kemiju diplomirao i odmah počeo raditi u istoj struci ovdje u ovom načinu laboratoriju. Znam puno ostalih iskustava, ali ne mogu to usporediti s nečime što bi mi poslije donijelo veću korist od onog što mi je FKIT donio. Mislim da mi je stvarno rad na Zavodu za organsku kemiju dao dovoljno dobru bazu da jednom kad sam došao u laboratorij mogu vladati makar rukama sa svim onim s čime se susrećem, a i teoretsko znanje je bilo sasvim dovoljno da počnem raditi ono što sam trebao. Apsolutno da, dao je sve temelje koji su potrebni za to, pa tako ne samo da bi se u ovoj grani nekako, na neki način biotehnologije našao, nego i u naftnoj, farmaceutskoj i tako dalje, mislim da imamo temelje za sve to. Mislim da da, stvarno mislim da smo dobili jako dobro teorijsko znanje o raznim industrijama, zapravo mi možemo raditi u industrijama povezanim sa raznim tehničkim znanostima, imamo neko znanje i o elektrotehnici, o strojarstvu i o kemiji, znači o prirodoslovnim znanostima, tako da mislim da imamo zaista dobro podloge. U školu zapravo potpuno suprotno, jer sam završio jezičnu gimnaziju koja mi je dala prilično loše osnove iz prirodnih predmeta, ali imao sam srećom jako dobro profesoricu iz kemije u srednjoj školi koja me uspjela za to zainteresirati. Evo negdje tek u četvrtom srednje, drugo polugodište, kad sam morao odabrati neke alternative, sjedio sam s te kemije kao to mi uvijek išlo i ja nisam požalio. Dosta sam povezan s nekima i dosta ih se zaposlilo. Prvi nekakav trenutak nakon diplome je bilo kao šta sad, niko nema posao, ali onda nakon 2 mjeseca je bilo kao šta sad, ja nemam posao, svi drugi imaju, ali nakon još pola mjeseca sam našao je. Pa meni je zapravo trebalo oko mjesec dana da se zaposlim, s čim sam stvarno jako zadovoljna. I koliko znam, većina kolega se zaposlila, većinom je to farmaceutska industrija. I sad ovisno kako neko je završio u laboratoriju, neko baš u pogonu, ovisno o prioritetu. Velika većina se zaposlila odmah u roku od nekoliko mjeseci, neki su čak znali za svoje zaposlenje prije nego što su uopće završili fakultet. Ajmo reći, bar 2/3 unutar prvih 6 mjeseci, ostali su još nešto kratko vremena čekali, ali mislim da danas svi radimo već. Da, FKIT mi je bio prvi izbor, ja sam zapravo od 7. razreda osnovne škole znala da bih htjela na FKIT. I baš sam bila sretna što sam upala i mislim da nisam pogriješila i da biram opet bih ga upisala. Ok, svim mojim dragim studentima, budućim, sadašnjim i bivšim, ali pogotovo budućim diplomiranim FKIT-ovcima, poruka je da uživate u studiju. To je najvažnija stvar. Nije dobro samo protrčati, kroz studije skupljati jako dobre ocjene ili u najkraćem mogućem vremenu diplomirati. Treba studirati, treba malo više se zanimati sa nekim od kolege koji vas najviše veseli. To ćete raditi sljedećih 40 godina, trebali biste odmah na tome početi uživati. Ono što mi često ljudi pitaju je kao koji smjer da upišem, je li to jako važno, koliko će me to usmjeriti na kraju. Mislim da se ne treba puno opterećivati s tim da ljudi konačno si nakon nekog vremena shvate što ih zapravo zanima i najčešće uspiju naći mjesto na zavodu koji je konkretno njihovo područje interesa. Mislim da se stvarno da toliki širok spektar područja kemijske znanosti pokriti sa FKIT-om, tako da se na kraju može naći. Ne dajte se, razmislite o tome što vam je bitno i radite na tome. Pa makar vas i ne zanimalo, nešto direktno povezano sa strukom ima
hrpa kolega koji su završili FKIT, i našli su posao u nečemu što bi rekli na rubu naše struke i to je sve u redu i ne bojte se. Ovima sadašnjima bih poručila da budu uporni, da još malo izdrže, da nije to tako teško. I poručila bi im da uče s razumijevanjem i mlađim i starima, ali da ne idu liniju manjeg otpora, nego da biraju kolegi recimo izborne, one koji ih zaista zanimaju, ne da dobiju bolju ocjenu. A potencijalnim studentima poručila bi da definitivno ako vole kemiju, inženjerstvo, matematiku, fiziku, da upišu FKIT, da sigurno neće požaliti i mogu se preusmjeriti u neku drugu industriju ako nisu zadovoljni jednim dijelom toga. Eto.